Glavna tema konferencije Vojvodina u 2021. jeste koronavirus, odnosno uticaj pandemije na zdravstvo, privredu i turizam u ovoj godini, ali i uticaj takozvane nove normalnosti na kulturu. Ove godine konferencija ima, kao što vidite, nešto drugačiji format. Dakle, u sali će biti samo govornici i vi predstavnici medija. Publika će pratiti konferenciju online na live streamu, ali nismo želeli da preskočimo ni ovu godinu, zato što smatramo da sve teme, svih pet panela koje imamo, su vrlo važne i da o njima treba govoriti. Videli smo koliko je bilo važno, stalno smo se podsjećali prošlogodišnje konferencije koja je bila 4. februara, da podsjetim, u tom momentu na teritoriji Evrope je bilo svega nekoliko zaraženih koronavirusom. Pre 4. panela koji je bio zdravstveni kao i ove godine, pustili smo insert iz filma Variola Vera i nakon toga su pokrajinski sekretar Gojković i direktor kliničkog centra to komentarisali vrlo ozbiljno, govoreći kako je pokrajina Vojvodina već preuzela sve korake za slučaj da pandemija dođe u Evropu. Videli smo mjesec dan kasnije šta se dogodilo i videli smo rezultate u krajnjoj liniji u onom prvom talasu, koliko je Vojvodina bila bolja od svih ostalih regiona, ne samo u Srbiji, nego i u ovom delu Evrope. Vojvodina je, kako je rekao predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović, mnogo spremnije dočekala krizu izazvanu virusom korona zbog prethodnog ulaganja u zdravstvo, ali je napomenuo da bez obzira na trenutnu situaciju, projekti neće stati. Važne stvari u Vojvodini odmiču svojom dinamikom kada govorimo o infrastrukturi, ali najvažnije stvari za Vojvodinu, njena sama suština, a to je njena energija, to su njeni ljudi, njene navike, njeno zajedništvo, njeni običaji, i to je također predmet diskusije na ovoj konferenciji, jer samo ako održimo te osobine, ako ih unapređujemo, ako ih uvedemo u inovativnu sferu, moći ćemo da se takmičimo sa drugima u ovoj godini, uopšte u 21. veku, i u toj sferi možemo govoriti o uspjesima, možemo naravno i kritički analizirati određene pojave i u otvorenom dijalogu ukazivati na moguće rješenja i na moguće izlaze iz problema. Zbog malo drugačijeg koncepta, šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sam Fabrici, svoje izlaganje iznao je putem videolinka. On između ostalog rekao da je Evropska unija podržala Zapadni Balkan tokom pandemije sa 750 miliona evra makrofinansijske pomoći i paketom od 1,7 milijardi evra iz Evropske investicione banke. Od tog novca u periodu od marta do decembra kao pomoć srpskom zdravstvu izdvojeno je 17 miliona evra donacije, uključujući pomoć oko opremanja Srbije za vakcinaciju.